U saradnji sa policijom Mađarske i Rumunije, srpska policija je na teritoriji Zrenjanina i Žitišta uhapsila 35-godišnjeg DP, 36-godišnjeg MG i 21-godišnjeg NG, a krivičnom prijavom obuhvaćen je jedan 35-godišnjak koji se trenutno nalazi na bolničkom lečenju. Sumnja se da su osumnjičeni DP i MG predvodili ovu organizovanu kriminalnu grupu koja je organizovala nedozvoljen prelaz srpsko-mađarske i srpsko-rumunske državne granice za najmanje 45 regularnih migranata na njihovom putu ka zemljama Evropske unije. Oni se terete da su za ovu uslugu uzimali od 80 do 500 evra po osobi. Policija također sumnja da su na više lokacije na teritoriji Srbije kupovali, a zatim prevozili na teritoriju Mađarske i Rumunije putnička i teretna motorna vozila stranih registarskih oznaka koja su korišćena za krijumčarenje migranata. Prethodno su na teritoriji Mađarske i Rumunije uhapšena tri državljanina Srbije, pripadnika ove organizovane kriminalne grupe koji su bili angažovani kao vozači iregularnih migranata preko teritorije ovih država. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija kod osumnjičenih je pronađeno i privremeno oduzeto jedno putničko motorno vozilo, više mobilnih telefona i SIM kartica i 50.000 dinara. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu za organizovani kriminal u Beogradu.